Među višestrukim davaocima krvi koji su nagrađeni priznanjem Crvenog krsta je i lekar specijalista medicine rada dr. Željko Engelman, član dobrovoljnog društva železničara Kap po kap život. 108 puta dao, 25. juna ukradio da je 109. put krv. Vodi društvo sa gospodinom Janjićem iz Užica koje se zove Kap po kap život. Železničari Srbije, nas ima 1200, godišnje smo davali do 1200 jedinica, sad smo spali na 600 do 800, zato što nam je otišlo jedno 30% ljudi sa železnice kao višak zaposlenih. Već 15. godinu za redom priznanje Crvenog krsta za humanitarni rad dobije i društvo dobrovoljnih davalaca krvi Vojne fabrike Sloboda u Čačku. Mi imamo 4 redovne i jednu vanrednu akciju koju smo do sada radili sa našom službom za transfuziju krvi i sa Vojnom medicinskom akademijom. S obzirom na ovu reformu sad zakona, novog zakona o transfuziološkoj službi, bit ćemo upućeni na Institut za transfuziju krvi Srbije, koji će i dalje raditi naše akcije koje su do sad bile redovne u kompaniji Sloboda, a imat ćemo i akciju sa Vojnom medicinskom akademijom. Ovogodišnji slogan obeležavanje Svetskog dana dobrovoljnih davalaca krvi je Budi tu za druge, dajte krv, podarite život. Sa ponosom ističe da je u prethodnoj 2017. godini prikupljeno za naš grad 3555 jedinica krvi ili 3,8%. Dakle, ostalih 96,2% Čačana zavisi od ovog malog postotka krvi, od da i sami možete proceniti koliki je značaj ove dragocene tečnosti. Priznanje Crvenog krsta za učešće u akcijama dobrovoljnog davanja krvi dobila su 23 pojedinca i osim kompanije Sloboda, gimnazija i Fakultet tehničkih nauka.